Penzioneri će u septembru na proteste. Ovo je odluka koju je danas donijela Skupština Saveza udruženja penzionera Federacije. Razlog tome je kršenje sporazuma od strane vlade prema kojem su penzije u ovom entitetu trebale biti isplaćivane do 5. u mjesecu. Oni također traže da se do 30. juna usvoji set zakona koji proizilazi iz strategije reforme penzijenog sistema. S druge strane, iz vlade Federacije ne stižu optimistične najave da bi se problem mogao ubrzo riješiti. U vladi ističu da je problem nedostatak novca. Radi se o čak 200 miliona maraka kojih u ovom trenutku nije moguće pronaći. Opozicija, s druge strane, rješenje vidi u pokretanju javnih radova, prije svega gradnje autoputa koju aktualna vlast, kako tvrde, uporno opstruira. Po nama je bezobrazna izjava aktualne koalicije da je nedopustivo bilo naše povećanje 10% penzija. Mi smo tada povećali penzije 10%, redovno ih isplaćivali i smanjili dug koji smo zatekli u penzionom fondu za čak 60 miliona, a nakon samo godinu i pol njihove vlasti taj dug je opet narastao. Protesti penzionera u Federaciji najavljeni za septembar. Do tada će, kako nam je potvrđeno, ipak biti nastavljeni pregovori sa vladom. Isto bi trebao da bude novi sporazum.